Dragi deco, dobar dan. Ja sam nastavnik Srđan Mitrović, nastavnik fizičkog vaspitanja. Predajem u osnovnoj školi Lola River u Novim Kozarcima. Današnji čas neće biti uobičajen, odnosno nećemo se bazirati na taj praktični deo, već ćemo se malo bazirati više na teorijski deo, odnosno današnja tema jeste futsal i pravila u futsalu. Futsal, ili kako ga još mi poznajemo mali fudbal, je kolektivni sport koji se zapravo igra u zatvorenom prostoru, odnosno u dvoranama i halama, i ovaj sport igraju dve ekipe od po 5 igrača, uključujući i golmana. Termin futsal, prevedeno sa portugalskog i španskog jezika, označava zapravo fudbal u dvorani, odnosno fudbal u zatvorenom prostoru. Futsal je jedini sport koji je FIFA priznala kao fudbal u dvorani i kao takav pod direktnim ingerencijama Svetske fudbalske federacije, odnosno FIFA, održavaju se svetska prvenstva u futsalu. On se igra na terenu, kao što ovdje možete da vidite, koji je oblika pravouglavnika. To je teren najpribližniji negde vizualno rukometnom terenu. Dužina samog terena iznosi od 20 do 40 i nekih 3 metra, znači to je ovdje. Sama širina terena iznosi od 15 do 20 metara. Golovi su apsolutno isti kao u rukometu. Širina gola, odnosno od jedne stative do druge stative je 3 metra. Visina gola od goal out linije do prečke iznosi 2 metra. Igra se manjom loptom od fudbalske lopte, znači postoji lopta za futsal, to je lopta nešto manja, znači od fudbalske lopte, veličina te lopte je broj 4, i nešto je teža od fudbalske lopte, iznosi oko 400 do 440 grama, teža je iz prostog razloga što se u njoj nalazi mali tegić koji onemogućava, da kažemo, nekontrolisano odskakanje od podloge i samim tim priljubljuje loptu za podlogu, odnosno parket, i omogućava igračima lakšu kontrolu prilikom igre. Opšte je poznato da je futsal igra u kojoj se igra brz fudbal, da kažemo. Futsal igrači su uglavnom dobri tehničari i kao takvi lopta kao takva omogućava mnogo lakšu igru. Osnovni cilj igre u futsalu jeste da se ubaci lopta u protivnički gol bilo kojim, znači, delom tela osim ruke. Znači, rukom ne smije da igra, odnosno ne smije da se postižu golovi. Jedino ko ima pravo rukom da igra jeste golman, i to isključivo u svom takozvanom kaznenom prostoru. To je prostor koji je obeležen i iznosi 6 metara i u njemu golman nesmetano može loptu da hvata rukom, ali naravno vreme je ograničeno, tako da ne može kao u velikom fudbalu da krade vreme držeći loptu u ruci. Što se tiče samog tima, kao tim kada izlazi na neko takmičenje ili utakmicu, oni imaju takozvane dresove u kojima se takmiče. To je komplet jedne sportske garniture u kojoj ekipa izlazi na teren i ti dresovi ekipu u stvari čine jedinstveno. Golmani su opet izuzeci jer se njihov dres razlikuje kako od svojih igrača, tako i od protivničkih igrača. I na terenu, pored igrača, nalaze se i dvojica sudija koji zapravo kontrolišu igru i jedan treći sudija koji se nalazi na zapisničkom stolu. Uloga tog trećeg sudija zapravo da beleži prekršaje i da kontroliše vreme igre. Jer futsal utakmica zapravo traje 2 puta 20 minuta regularne igre, s tim što kada se lopta nađe van terena, tada se vreme zaustavlja, i to je jedna od uloga tog takozvanog trećeg sudija. Što se tiče ove dvojice sudija koji su na samom terenu, oni zapravo, njihova je uloga da sankcionišu ne fair play igru, odnosno da kažnjavaju igrače. Igrači mogu da se
kazne na dodeljivanjem žutih kartona, isključivanjem na 2 minuta i crvenim kartonom. Žuti karton se obično dodeljuje kao jedan vid opomene kada igrač usled, da kažemo, grube neke igre biva opomenut od strane sudije da promeni način igre. Isključivanje na 2 minuta, tada znači igrač koji je isključen na 2 minuta mora da napusti teren i 2 minuta njegova ekipa faktički igra s igračem manje. I crveni karton se dodeljuje za neke najstrožije prekršaje, da kažemo najteže faulove, tada se igrač udaljava sa terena i njegova ekipa ostaje zapravo bez igrača. U futsalu postoji jedno pravilo takozvanog akumuliranog prekršaja, to jest u svakom poluvremenu nakon 5 prekršaja izvodi se slobodan udarac, nakon 6. prekršaja ekipa ne smije da postavlja živi zid, a slobodan udarac se izvodi sa nekih 9 ili 10 metara. Negde je to najpribližnije penalu, ali zapravo nije penal jer se izvodi sa veće udaljenosti. U tom trenutku se golman znači nalazi oči u oči sa igračem koji izvodi slobodan udarac. Ovde sam već rekao koje su dimenzije terena, čisto da obratite pažnju kako izgleda fudbalski teren otprilike i koje su to dimenzije gola, šta se tu zapravo gleda. Dalje, kada je lopta van terena, ona može zapravo da bude u autu, može da bude u gol autu i može da bude u korneru. Lopta je u autu kada celim obimom pređe tu gol out liniju i tada se dodeljuje ekipi suprotno od one koja je poslednja igrala loptom. Lopta je u gol autu kada celim obimom pređe gol liniju, a da gol nije postignut i tada se lopta dodeljuje zapravo ekipi koja se u tom trenutku branila, a da prethodno nije poslednja igrala loptom. I lopta je u korneru, znači kada lopta celim obimom pređe tu gol out liniju, naravno da gol prethodno nije postignut, pod uslovima da je loptom poslednja igrala ekipa koja se u tom trenutku branila i u tom trenutku se lopta dodeljuje ekipi koja je napadala. Taj korner se izvodi sa, da kažemo, iz ugla gde se seku gol out linija i sama out linija. Što se tiče takmičenja u futsalu, futsal kao sport je u dosta velikoj ekspanziji i kao takav održavaju se svetska prvenstva, evropska prvenstva u vidu reprezentativnih prvenstava, naravno postoje i klubska prvenstva u kojima se takmiče klubovi u vidu, da kažemo, državnih takmičenja, odnosno klubskih takmičenja. Što se tiče svetskog prvenstva u futsalu, ono predstavlja međunarodni turnir u futsalu. Kao što sam već rekao, on je pod direktnim ingerencijama FIFA, Svetske fudbalske federacije, i prvo svetsko prvenstvo u futsalu održano je davne 1989. godine u Holandiji. Što se tiče nekih ekipa koje su dominantne u futsalu, to je svakako Brazil, koji je 4 puta bio šampion sveta. Odmah iza njih nalazi se Španija, koja je 2 puta bila prvak sveta. Što se tiče dalje tih klubskih takmičenja, oni se održavaju na različitim nivoima u zavisnosti od toga koliko su zapravo igrači tehnički i fizički dominantni. Dalje, što se tiče ovih pitanja, spremili smo pitanja koja se odnose vezano za ovu samu prezentaciju. Pitanja su svakako prilagođena uzrastu od 5. do 8. razreda i ja se nadam da ćete uspjeti da odgovorite bez nekih većih poteškoća na sva pitanja. Ukoliko bude nekih nedoumica, slobodno se vratite i pročitajte
na slajdu šta piše. Do daljeg viđenja sportskog.